50.000 maraka, toliko je novca izdvojeno iz gradskog budžeta za 17 projekata omladinskih organizacija u Prijedoru. Sredstva će dobiti 9 omladinskih i 8 neformalnih grupa mladih. Realizacija ovih projekata uglavnom odnose se na rekonstrukcije igrališta za mlade u mjesnim zajednicama na području našeg grada. Ono što je važno napomenuti jeste da je vremenski rok za realizaciju ovih projekata do 31.12.2023. godine. Također, nakon što su potpisani ugovori sa omladinskim organizacijama i neformalnim grupama, odobrena sredstva, evo već tokom naredne sedmice, bit će isplaćena svim omladinskim organizacijama. Iz omladinskih organizacija poručuju da im podrška grada mnogo znači. Omladinski savjet Prijedor kao krovna omladinska organizacija dobila je doznačena novčana sredstva u iznosu od 4.950 maraka. Ta sredstva će biti predviđena za projekat rekonstrukcije terena na Urijama, odnosno sportsko-rekreativnog terena u naselju Urije. Ta sredstva su predviđena prije svega za rekonstrukciju sportskih terena, gdje već postoji teren za košarku i odbojku, međutim novina u tom projektu jeste da ćemo tu izgraditi i teren za boćanje. Iz gradskog budžeta odobren nam je iznos 3.300 maraka za rekonstrukciju sportskog igrališta ovdje između zgrada B2 i B3. Plan je da se izvrši dopuna već postojećeg igrališta, znači da se postave stolovi za stoni tenis, mreža za odbojku, da se postave mreža iza golova i klupe i kante. Zatvoren je i javni poziv za finansiranje projekata nevladinih organizacija na koji se prijavilo 59 udruženja sa isto toliko projekata, od kojih 4 nisu prihvaćena. Za tu namjenu odobreno je 50.000 maraka. Grad Prijedor raspisaće i javni poziv za finansiranje projekata sportskih klubova. Zbog velikog broja prijedloga, sva sportska udruženja koja su aplicirala na ovaj javni poziv, su njih ukupno 17, su izostavljena iz finansiranja, dakle neće biti finansirana i komisija, evo, nakon prvog kruga, dalje već kada su pogledali projektne prijedloge, nisu bodovali sportska udruženja. U skladu s tim, ono što želim da obavijestim javnost, radi velikog broja zainteresovanih sportskih udruženja, čiji su projektni prijedlozi mahom bili vezani za škole sportova, odnosno razvoj omladine i uključivanje u sport, u dogovoru sa gradonačelnikom Slobodanom Javorom, donijeli smo odluku da raspišemo još jedan javni poziv prema svim sportskim klubovima sa područja naše lokalne zajednice. Za ovu namjenu planirana su sredstva u iznosu od 100.000 maraka. Iz gradske uprave poručuju i da će monografija o Tihomiru Ilijaševiću biti promovisana 24. oktobra u Beogradu u pres centru Udruženja novinara Srbije, a u okviru Međunarodnog sajma knjiga. Aktuelno. Istraživanjem o Jasenovcu i Donjoj Gradini Antun Miletić počeo se baviti 1977. godine, u vrijeme kada se u bivšoj Jugoslaviji o tome nije mnogo govorilo. Ovaj poznati istoričar poklonit će svoj legat Republici Srpskoj, a on će biti čuvan u biblioteci u izgradnji u okviru manastira Moštanica u Kozarskoj Dubici. Njegov legat sadrži autorske knjige, zapise i dokumente koje je skupio iz nekoliko država, te Miletićevu ličnu biblioteku. Ni moja armija, ni moje starešine, ni ko je znao da ja pripremam knjigu u Jasenovcu. Bilo potpuno iznenađenje i nisu znali šta je, jer nije se mnogo pričalo o Jasenovcu. I da li iz političkih razloga, da li iz nekih drugih. Više se tezilo zaboravu nego da se napiše o stvarnosti. Miletićev legat sadrži 25 paketa kopija arhivske građe, knjiga, stručnih i naučnih radova o temi stradanja srpskog naroda u NDH. Arhiv Republike Srpske spreman je da preuzme kompletnu zbirku arhivske građe, dokumenata i rukopisa i da ih stručno arhivistički obradi i publikuje u saglasnost autora, kako bi bila digitalizowana i online dostupna svim istraživačima bilo gdje u svijetu. Arhiv Republike Srpske kao centralna institucija u Republici Srpskoj po pitanju zaštite, čuvanja i publikovanja arhivske građe svakako je zainteresovan da pruži svu stručnu i naučnu pomoć kada je u pitanju legat dr. Antuna Miletića.
mi smo jedini i referentni u Republici Srpskoj da to uradimo. Istoričar Predrag Lozo iz Republičkog centra za istraživanje rata, ratnih zločina i traženje nestalih lica rekao je da kultura i politika pamćenja svakog ozbiljnog naroda i društva podrazumijeva ozbiljan istraživački i naučni rad koji je često produkt institucionalnog pristupa, ali i pojedinačnog istraživačkog entuzijazma. Pred vama je danas korifej nauke koji je tih, prije svega u drugoj polovini 80 godina, svjedočio buđenju javne svijesti i prvim javnim raspravama onome što genocid nad Srbima u nezavisnoj državi Hrvatskoj znači i što znači uopšte tema pitanja Jasenovca. Tada se desio jedan preokret u javnosti koji je iz tog dogmatskog principa koji je vladao u socijalističkoj Jugoslaviji otvorio neke rasprave koje su do tada bile nezamislive. Miletić je predao svoj legat igumanu manastira Moštanica u Kozarskoj Dubici Sergiju Antiću. Legat sadrži cjelokupan materijal o stradanju srpskog naroda Kozare i Podkozare u Drugom svjetskom ratu i sastoji se od oko 500 knjiga drugih autora, naučnih radova i autorskih dijela Miletića objavljenih u više tomova sa više od 5000 stranica od kojih se većina odnosi na stradanje srpskog naroda u Jasenovcu. Aktuelno. Polaganjem vijenaca kod spomenika na partizanskom groblju Puhorina u Velikom Palančištu u nedjelju 22. oktobra bit će obilježena 81 godina od pokolja 402 srpskih civila ovog sela i još nekoliko desetina iz susjednih sela. Predsjednik Subnora Prijedor Veljko Rodić pozvao je građane da prisustvuju ovom pomenu. Istorijski čas na Puhorinama, jednom od najvećih stratišta pod Kozarom, bit će održan u 11 časova. I da se podsjete na najcrnije dan u istoriji toga sela, a sve se to zbilo 21. i 22. oktobra 1942. godine, znači prije 81. godine. Pokolj je bio ne samo u Palančištu, nego i u Jelovcu u isto vrijeme i u Međuođu. Računa se da je tada u Palančištu ubijeno 402 civila. A da kažem, nisu bila pošteđena ni djeca, stradala su i djeca tako u toku Drugog svjetskog rata, a naročito u tome pokolju ubijeno je 209 djece. To je jedna mala osnovna škola. Aktuelno. Gradska organizacija Crvenog krsta Prijedor organizovala je jesenju akciju dobrovoljnog darivanja krvi. Pored više kolektiva koji su organizovano došli u prostorije transfuziologije, krv su darivali brojni pojedinci. Među njima bio je i 21-godišnji Mladen Stojisavljević, koji je danas po prvi put dao dragocjenu tečnost. Kao dugogodišnji član Crvenog krsta, od uvijek mi je bila želja da dajem krv i ja to danas se ostvarila prilika da ispunim jednu svoju želju, da to smatram da je jedna od najvećih humanosti što se može čovjek dati, to je neprocjenjiva stvar koju bi svi mladi i svi koji su mogućnosti da daju krv, ja ih evo pozivam da se isto priključe najhumanijoj porodici. Ljiljana Latinović uniformu nosi 8 godina. Danas je krv darovala po drugi put i kaže da planira da u budućnosti bude aktivan i redovan davalac. Ona ističe da je u ovakvim situacijama humanost na prvom mjestu. Zašto ne pomoći nekom ako se može, jer svaka kap je krvi je bitna. Nikad ne zna čovjek kad njemu može zatrebati ili nekom njegovom. U gradskoj organizaciji Crvenog krsta Prijedor ne kriju zadovoljstvo i kažu da su ponosni što je jesenja akcija dobrovoljnog darivanja krvi uspješno realizovana, te što se veliki broj davalaca odazvao ovom humanom činu. Svjedoci smo bili da su se mnogi aktivi odazvali sa svojim dobrovoljnim davalcima i lijepo je bilo vidjeti šarolikost u smislu da su danas na stolicama dobrovoljnih davalaca krvi za darivanje krvi bili i predstavnici kasarni Prijedor, predstavnici teritorijalne vatrogasne jedinice, predstavnici policije, predstavnici sudske policije, predstavnici Arcomitala i drugi. Mogućnosti transfuziologije dozvoljavale su da dragocjenu tečnost daruje 50 davalaca krvi, nakon čega je za njih gradska organizacija Crvenog krsta Prijedor organizovala ručak i druženje. Aktuelno.
U specijalnoj bolnici za fizikalnu medicinu i rehabilitaciju Mlječanica u opštini Kozarska Dubica sutra će svečano biti otvoreni novi objekti hidrobloka, hiperbaričnog centra i bungalova, najavljeno je i specijalne bolnice. Zdravstveno-turistički centar Mlječanica podijeljen je na zdravstveni i turistički dio, a otvaranjem hidrobloka i bungalova završava se faza izgradnje i rekonstrukcije zdravstvenog dijela Mlječanice. Svečano otvaranje objekta u prisustvu brojnih zvaničnika i gostiju planirano je u 11 časova. Nastavlja se oblačno i nestabilno vrijeme uz manji pad temperature. Kiša koja će početi u noći da pada, nastavit će da jača. Tokom dana će početi postepeno da se premješta ka istoku, pa će kasnije popodne postepeno da prestaje. Minimalna temperatura vazduha oko 16, maksimalna oko 23 stepena Celzijusovih.